Daj šampion! Gorica!
Take it, come with the ball, take it.
Go with the ball. Yes, back. Reakcija! Reakcija! Ostani, pusti me! Daj! Eli, hyvä seskantti. Hei! Lucio! Pauli, helki! Okei!
Otvorite sve, ajde! Pusti si! Pusti se! Pusti brže! Bravo, Kala, bravo, Kala!
Dylan! Erik! Rijenu balon, znate tam gdje je. Dajte! Ale, you must stay, Ale. Just between, yes. Offside.
Ajde pas!
ti dođi na igru. Kad ti napadaš, Rudi! Rudi! Hej! Rudi! Kad da... Rudi! Napada on, ti dođi. Zaken! Pusti van! Bravo, let's go. Jani, pred njih! Jani!
ti prvo. Ajde ti, široko po centar šuta. Valdi približe, Valdi! Ej, ja! Jakini!
take the fire! Bez faula! Samo lopta! Samo lopta!
Hej! Treba nam pritisak! Hej! Treba nam pritisak! Može! Ti!
Dobro!